الحمد لله نستعين ونستغفر وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وزهول الله جل شانه صلوات نبوسانيك محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Drago braću, želim da vas posalamim. I ovaj put, ako bude, inša Allah, s obzirom da je danas 16. dan Ramazana, sutra je Bedr, progovorit ćemo nekoliko riječi o tom danu, jel Bedru, kojeg, nažalost, ili ovu noć prije Bedra, nažalost, mnogi nazivaju odabrana noć. Poslanik Ali Salam po tom pitanju se nije izjasnio, i smatram da bi trebalo da kažemo svim braći muslimanima i muslimankama da Lejletul Bedr nije odabrana noć. To je noć koja se zvanično i kod nas u Bosni i Hercegovini jel obilježava zbog same vrijednosti bitke na Bedru. 17. dan Ramazana je bitka na Bedru i mi to, hvala Bogu, svi znamo. I svake godine se o njoj priča. Od bitke na Bedru do dana današnjeg, uoči 17. dana Ramazana, u svakoj džamiji se priča o bitki na Bedru. Zašto? Zato što je to najbitniji moment u istoriji Islama. To je moment posle Hidže, je li tako? Moment kad je Allah dželešanuhu pokazao pravu snagu muslimana. Moment kada su i sami licemjeri Medine prešli na stranu poslanika alejhi selam, jer je bilo čudo pravo ono što se desilo na Bedru, braćo. Bedr nikad nije planiran ni od strane poslanika, ni od strane mušrika. Bedr je ispao, što bi mi rekli, iznenada. O čemu se radilo, braćo? Radilo se o tome da poslanik sa ashabima, kada su učinili hidžu, ostali su bez ičega. Vi znate da su ensarije se pobratimile, jel tako, sa muhađirima i da su podijelili imovinu koju su imali u Medini. Međutim, muhađiri koji su došli, ostali su bez ičega. Su njihovu imovinu koristili su u Mekki. I kad je poslanik alejhi selam sa ashabima čuo da velika karavana Ebu Sufjana, vođe, jel tako, mušika u Mekki, da je krenula putem, jel, Mekke. Kad se kaže velika karavana, vjerujte, ta karavana je imala po, jel, historijskim činjenicama 1000 deva. Možete zamisliti koliki je stroj deva od 1000 deva. To je bila izuzetno bogata karavana i to je bilo bogatstvo, jel tako, Mekke kada dođe u Meku. Poslanik alejhiselam, konsultujući se sa ashabima, je odlučio da napadne tu karavanu, da se okoriste, to jest ashabi su htjeli da povrate dio svoje imovine koji su ostavili u Mekki. I poslanik alejhiselam je poslao izvidnicu, kao što ste vjerojatno čuli. Poslanik je obaviješten o kretanju te karavane i kažem, sam pohod poslanika alejhiselam bila je karavana. Nije bio susret sa mušicima, nije bila bitka planirana. Ebu Sufjan, kao što znamo, čovjek koji je bio predvodnik Mekelija, znao je da bi mogla vrebat opasnost od Medine za njegovu karavanu. Poslao je izvidnice, oni su uočili kretanja, jel, od strane Medine. Ta karavana, vjerovali ili ne, preusmerila se skroz. Izgubila je, to jest promijenila je smjer putanje u odnosu kuda mi je trebalo da kreće. Normalno, Ebu Sufjan, bojeći se za takvo bogatstvo, braćo, poslao je svog kurira u Meku da javi, jel tako, Ebu Džehlu i ostaloj sviti da je u pitanju opasnost, da će ih muslimani Medine sa Muhammed a.s. napast. Stravičan je, kako se tamo opisuje, dolazak tog kurira, tamo se navodi ime nekog mušika, koji je skinuo svoju košulju, pa rasijepao je, pa ne znam nija, konj vrišćao dolasku u Meku i vikao je sav uglas
nesreća, nesreća i tako. Ebu Džehl kad je čuo odmah spremaju vojsku ni manje ni više neko 950 ovaj boraca. Ebu Sufjan, samim tim što je izbjegao ovaj opasnost, da mi je na brzinu da prikažem uzrok i sam početak te bitke, a samu srž i poruku Bedra bi volio da više istaknem. Međutim, čudno je kako se uopšte desila bitka na Bedru. Kao što sam malo prije rekao, sam tim što nije bila planirana. I Ebu Sufjan je, molim vas, naredio, poslao ponovo kurira da kaže da je prošla opasnost, međutim, Ebu Džehl je krenuo sa 950 svojih boraca. Tamo je bilo, kako se navodi u činjenicama historijskim, 700 deva, oko 100 konjanika. To je bilo dobro naoružana vojska. Međutim, nije puno slušao šta mu je Ebu Sufjan rekao. Nego je htio da prođe, da sva arapska plemena vide njegovu snagu. Da vide njegovu snagu. Poslanik alejhi selam je, hvala Bogu, savjetovao se sa svojim ashabima, kao što je to uvijek radio. Putio se prema Bedru. Bedr je od Medine 150 km daleko, nije mala. Znate šta znači pustinjom putovati 150 km. I poslanik alejhi selam dolazi blizu Bedra, do prvih bunarova i kaže ovdje ćemo se ulogoriti. Međutim, jedan od ensarija po imenu Sad je pitao, kako mi kažemo, edebli poslaniče, je li to objava da se ovdje ulogorimo ili je to tvoja volja? Kaže, Sad je moja volja, ja mislim da je ovdje fino su. Pa je, hvala Bogu, došlo do izražaja iskustva Sadovo. Kaže, Allah poslaniče, idemo do, ako mogu da predložim, jel? Idemo do zadnjih tamo bunareva, da zauzmemo svu vodu na Bedru, one dalje bunareva da zaspijemo, kako bi, jel, osvijetili dobro napajanje vode mušika. Tako su i poslali. Poslanik alejhi selam je istog momenta poslao. Berk se složio, Omer, ostali i tako dalje. I ulogovali su se tamo gdje je Sad predložio. Ono što je, možda sam imena ovdje zamijenio, ono što je ovako zanimljivo, kad poslanik alejhi selam trebao da krene, braćo, iz Medine, bojao se da ensarije neće krenuti za njim. Jer su ensarije na Akabi obavezala se da će poslanik alejhi selam podržavati. Ali u Medini, tako je bio dogovor. I znate šta su mu rekli? Poslaniće, mi smo tebi dali zavjet i neće on biti kao što su bili Musau, njegov narod, Izraelčani. Oni su mu rekli, idi ti i tvoj Bog, pa se borite. A mi govorimo ti, poslaniće, idi ti, a mi ćemo s tobom kud god ti krenu. To je bio odgovor Ensarija i jedan odgovor koji je dobro raspoložio poslanika, alejhi selam, za dalje. I kad se radi o promjeni samog ulogoravanja, sebeb je bio ištihad Hababa ibn Munzira. Habab je bio čovjek koji je predložio Allahom poslaniku alejhi selam da se jel ulogore tamo gdje su se već ulogorili. Fakat, mušici kad su došli, problem je bio sa vodom. Čak su poslanik alejhi selam, kad je išao u obilazak prije dolaska same vojske mušičke, jedan podatak kako lijep iz historije, sreli su jednog beduina, braćo, pa je poslanik alejhi selam pitao ka odakle si, a ovaj mudar bio nekakav, pa kaže, ja pitao ga poslanik, odakle si i jesi li vidio kako vojsku? Kaže, reći ti ako mi ti kaže odakle sam. Znaš, odakle si ja. I kaže, ovaj beduin rekao da je tako vidio, da je kretanje nekakve vojske, šta je već znao. Poslanik alejhi selam kad je odgovorio odakle, onda je rekao, mi smo
pošto je sa njim bio još jedan ashab, mi smo od vode. Razumijete? Poslužio se tom vrstom odgovora. Nije slagao tom beduinu, ali je odgovorio mu na njegovo pitanje. Pošto jel mi stvarno postajemo, jel tako i nastajemo od vode, poslanik alejhi selam neobično je tad odgovorio na pitanje tog beduina. Ono što je ovako evidentno u samom u momentu prije bitke jest kiša koja je pala na Bedr. Braćo, jedna vrlo zanimljiva stvar, da kad su ashabi se ulogorili i pili vodu sa Bedra, ona je ponestala. Razumijete? I onda je došao šetan i počeo da utiče na ashabe. Počeo im je da govori kako se nisu dugo okupali, kako im namaz nije ispravan i tako dalje, tako dalje. I počelo je malo da ta vesvesa šetanska utiče. Međutim, hvala Bogu, Allah dželešanu se pobrinu za to i dao jednu rodnu kišu da padne, koja je osvježila ashabe. Hvala Bogu, pomela šetanske vesvese i spremila još bolje ashabe za sutrašnju bitku. Ono što je evidentno, što Kur'an spominje, i jedna bitka gdje su meleki direktno sa ashabima bili u bitki, jest da je Allah dželešanu poslao 1000 meleka na Bedr, koji su pomogli ashabima u toj bitci. Vi ste vjerojatno čuli da je sama bitka počela sa dvobojom, da su, hvala Bogu, trojica ashaba, da tako kažem, sredili trojicu mušrika. Tad je počeo taj boj. I zna se kakav je bio ishod. Samim tim što nisu imali vode, tu je bila velika pometnja kod mušrika, samim tim što je šetan, jel tako, Lantulale napustio, i on imao ljudski svoj oblik, kada je vidio ono što je vidio na Bedru, dobro je smotao rep i dao se u bijeg. Pometna je, hvala Bogu, nastala i samim dvobojom, pošto su vidjeli mušici o čemu se radi, i sve je išlo, da tako kažem, na stranu muslimana. Ishod ove bitke je bio da su se mušici zdali u bijeg pored toliko brojčanog nadmoćnijeg, jel tako, broja mušičke vojske. Jedno, drugo, ostalo je oko 70, ako se ne varam, zarobljenika od te bitke. Jedan od tih zarobljenika bio jedan od Amidža, Allahov poslanik, Abbas ibn Abdul Mutalib. Zanimljiva je priča, braćo, kad se radi o Amidži poslanika, da je on se poslužio jednom intrigom, kad je poslanik alejhi selam tražio od njega otkup, jer su ashabi s poslanikom dogovarali se šta će da urade sa robljem. Nisu znali šta će s robljem. Hazreti Omer i još neki su predlagali da se roblje to pobije. Poslanik alejhi selam i još neki su predlagali ono. Ostalo je, dogovorili su se da svako da otkup za sebe, onaj koji ima imovinu. Onaj koji je bio bogat, jel toliko je trebao dati da bi bio pušten, oni koji su bili siromašni trebali su opismeniti po 10 muslimana. Abbas ibn Abdul Mutalib, kada je poslanik alejhi selam pitao za otkup, onda je on rekao da nema. I znate šta? Onda je rekao da je prije same bitke on primio islam. Poslanik alejhi selam kaže, a nek te Allah za to nagrade, ali mi nismo čuli. Ti moraš za to otkup, pa hoćeš primiti islam posle, to je tvoja stvar. I on uporno je poslaniku alejhi selam govorio kako on nema imetka, braćo. I desila se jedna čudna stvar zbog čega je Abbas ibn Abdul Mutalib primio islam. Naime, Abbas kad je krenuo u bitku, rekao je ženi, evo ti svo ovo blago što imam, ako se živ vratim, dobro jest, ako se ne vratim, ovo ćeš da to, ovo neka ostane tebi, i tako nekakav vasijet učinio. Međutim, poslanik alejhi selam kaže Abbasu, a šta je sa onim imetkom što si ostavio kod svoje žene? Onda je sve bilo jasno Abbas. Tad je izgovorio šehadet, jel prihvatio islam, i hvala Bogu vidio da je to bilo dio objavi. Naime, ono što je Bedr poručio svakom muslimanu jeste kuranski ajet, es bila kem min fijetin kalijetin galebet fijetin kathiratan bi idhin la,
koliko je mali četa pobijedilo velike čete sa Allahovim izunom. Allahovim izunom. Zato onaj, ono što je evidentno kod Bedra jeste da su muslimani bili poslušni, da se držali Allahovog poslanika, ali selam njegovi ovaj, naredbi i hvala Bogu uspjeh je bio neminovan. Ono što bi ja ovdje izdvojio kao poruku Bedra jest da nikad oko sebe ne gledaš ovaj brojno stanje, nego gledaš kvalitet ljudi s kime se družiš. Jedno drugo, sjećam se dove Jusuf alejhi selam, rabbi hebli hukme laki bisalihin, Bože podari mi mudrost i društvo sa dobrima. To svaki čovjek treba da moli, braćo. I fakat Bedr je bio prekretnica u islamu, kao što sam na početku rekao, svi mušici, svi licemiri Medine koji su se libili, koji su ovako dobro rezervisani bili prema poslaniku i ashabima, oni su tad prihvatili islam, većina njih. Zašto? Zato što su znali da je tamo snaga, zato što su tek tad počeli da rovare iznutra ashaba i poslanika, ali salam, u samoj Medini. Ono što bi svakom preporučio vezano za Bedr jest da prenese ovo ljudima. Lejletul Bedr nije odabrana noć. Jedno. Drugo, Bedr se desio onakav kakav jest i Bedrova je bilo, jel, pobjeda poslanika i ne znam nija, ashaba i vojskovođa i muslimanski. Od Bedra, brate i sestro, koja će vjerojatno pogledati ovaj nekakav onaj, snimak i materijal, Bedr treba da se prihvati kao pouka. A to je onaj musliman, ono društvo, ona zajednica koja bude uzorno se držala sunneta poslanika i njegovog puta, krajni ishod je uspjeh, krajni ishod je pobjeda. Molim Allah šanu da nam Bedr bude uzor, molim Allah šanu da iz Bedra uzmem pouke i molim Allah šanu da u ovom vremenu budemo od onih koji će, ako bude inša Allah, biti na strani oni koji će rasvjetljavati u ovoj tami, jel tako, pred nekakvog kijametskog doba i oni koji će biti na strani Allahovog užeta. Molim Allah šan da nam u tome pomoći. Salam.